U sportskoj dvorani Nevesinjka sinoć je počeo memorijalni turnir Mišo Tamindžija. Prvog takmičarskog dana nastupile su ekipe iz Bileće, Gacka i Nevesinja. U konkurenciji seniora domaći sastav Kafe Igra Mečka odigrao je solidno prvo poluvrijeme, ali je u nastavku Bilećka Kafanica pokazala kvalitet i zabilježila ubjedljivu pobjedu. Juniori Gatačkog autocentra MV triumfom nad Autošestovcem iz Bileće istakli su kandidaturu za visok plasman. Delije su glatko porazile Kifino Selo u pionirskoj konkurenciji, a prvi susret najmlađih učesnika turnira poslije velike borbe pripao je Larisi. Evo svih rezultata: Pjetlići Larisa No Name 1-0, pioniri Delije Kifino Selo 8-0, juniori autocentar MV Autošestovac 4-1 i seniori Kafanica Bileća Kafe Igra Mečka 6-1. Turnir se nastavlja u četvrtak 20. decembra. Za ovogodišnju reviju malog fudbala u Nevesinju prijavilo se 35 ekipa iz Trebinja, Bileće, Gacka, Mostara i Nevesinja. Za najbolje ekipe u konkurencijama seniora, juniora, pionira i pjetlića obezbjeđene su novčane nagrade i pehari.